Kao i svake godine, Služba za komunalne poslove u skladu sa finansijskim mogućnostima i predviđenim iznosima u budžetu pravi raspored ulaganja, konstrukcija i sanacije javnih gradskih prometnica i lokalnih puteva. Svake godine početkom proljeća počinju radovi na sanaciji, ali i rekonstrukciji puteva na području grada. Na našim saobraćajnicama pojavljaju se udarne rupe, naravno znamo iz kojih razloga, znači zimski period je kada to se desi. Obično po uklanjanju snijega mi još uvijek nismo u mogućnosti da koristimo asfalt za zapunjavanje tih udarnih rupa jer ni jedna od baza, asfaltnih baza, nije još počela sa radom. Služba za komunalne poslove grada Tuzla trenutno radi sa određenim vrstama asfalta koji su prilagođeni zimskim uslovima. Pri tome se saniraju udarne rupe koje su nastale usjed velikog habanja asfalta, kao što su one koje svake godine nastanu na najprometnijim saobraćajnicama, poput one kod Higijene, na Sjenjaku, Brčanskoj Malti ili kod stadiona Tušanj. Može se već vidjeti da je ova rupa kod, udarna rupa kod Higijene je završena, isto tako skretanju na prema Sjenjaku i već radimo na tome da sve one koje smo mi uočili i eventualno koje dobijemo kao sugestiju od naših sugrađana ili evo i vas, da ćemo u narednom periodu to zatvoriti. Da bi počeli radovi na sanaciji i izgradnji puteva potrebno je ispuniti dva uslova, tehnički i zakonski, te se oni kao takvi moraju poštovati. Stoga je najbolji period godine za početak izvođenja radova na putevima upravo od aprila do oktobra. Putem savjeta i sekretara mjesnih zajednica građani Tuzle mogu evidentirati sve potrebne sanacije na putevima, kao i na broj telefona Službe za komunalne poslove grada Tuzla.